Svečano otvaranje manifestacije biće održano u utorak 3. septembra od 19:00 u Velikoj većnici Gradske kuće, a na programu će nastupiti Maša Milanović, učesnica Đurđevdanskog festivala ove godine, književnik Rale Damjanović i Sanja Damjanović. Istog dana biće otvoreni gradski važar koji će trajati 5 dana koliko i sama manifestacija. Narednog dana u sredu, 4. septembra, u Velikoj većnici Gradske kuće od 19:00 će nastupiti horovi, pevačke grupe i solisti na humanitarnom koncertu sa kojeg će sav prihod biti usmeren za izgradnju crkve Svetog arhiđakona Stefana na Kelebiji. Ulaznice za koncert će se prodavati po ceni od 500 dinara. U četvrtak će program biti održan u osnovnoj školi u Bajmoku za učenike nižih razreda, a istog dana u centru grada od 18:00 biće održana konferencija Beba i festival sporta. U petak 6. septembra će na Gradskom trgu od 18:00 nastupiti muzička društva i pevačke grupe iz Srbije i regiona, a od 20:30 koncert će održati Sinovi Manjače i Andrino Jato. Program se završava u subotu 7. septembra kada će u centru grada od 18:00 biti održan kulturno-umetnički program, dok je svečano zatvaranje predviđeno za 20:30 kada će nastupiti etnogrupa Trag iz Banja Luke. Ovom prilikom želimo da pozovemo sve sugrađane da dođu da isprate našu petodnevnu manifestaciju. Potrudili smo se da pripremimo raznolik program, da ga prilagodimo svim stanovnicima Subotice, da svi imaju prilike da u njemu uživaju, a kao što vidite i ove godine nam je akcenat stavljen na humanitarni program i kao program za naše najmlađe, prije svega konferencija Beba, koju bi ja ovde istakao kao možda i najznačajniji dio programa ovogodišnje manifestacije.